Spasovdan je hramovna slava Subotičke crkve Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Liturgije je prisustvovao veliki broj vernika, a neki od njih su nam rekli šta za njih znači Spasovdan. Pa evo, ovo je veliki praznik, pravoslavni slava našeg hrama. Nije mi prvi put, znači od prve godine sam prisustvovala svim litijama već četvrta godina za redu. Danas je veliki srpski praznik i došao sam da zapalim i sveće ovde. Spasovdan je jedan od 10 praznika koji je posvećen Isusu Hristu, koji se obeležava 40 dana posle Vaskrsa, a 10 dana pre Svetih Trojica i uvek je četvrtak. Vaznesenje Gospodnje je sećanje na dan kada se Isus Hrist poslednji put javio svojim učenicima, 12 apostola, a zatim se vazneo na nebo. Podignutih ruku Hristos je blagoslovio učenike i time su oni mogli da prenose veru u svet, da spasavaju ljude i otuda naziv Spasovdan. Znači u tome što u stvari ta radost sveukupna koju osjećamo, dakle svesni toga što se nas radi zbilo, same te niti koja se od momenta Hristovog vaznesenja do danas u našim srcima začinje, jer kad smo svesni toga da smo spaseni smrti, da smo spaseni zla, da smo spaseni svega onoga što jeste najprijatelj sveukupnom postojanju, dakle to je jedna sveopšta radost koju mi apsolutno svedočimo čitavom svetu. Videli ste te barike, to su simboli pobede života nad smrću, to je povod zašto mi idemo u litiju, da projavimo svoju radost čitavom svetu. I naravno, ja se nadam da će svaki čovjek koji vidi tu radost osjetiti radost u svom srcu. Dakle, taj pozitivni impuls, impuls pozitivnih osjećanja želimo da prenesemo na čitav svet. Iako je Spasovdan slava pravoslavnih hrišćana, litija koja je deo svake crkvene slave je način da se radost dobronamernih ljudi podeli sa svima koji umeju da razumeju radost vere.